Virtualna izložba umjetničkih radova osoba sa Downovim sindromom pod nazivom Ništa o nama bez nas upriličena je u Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske. Na izložbi su prikazani radovi učesnika virtualne učionice koja je trajala tokom pandemije virusa korona. Autori radova su osobe sa Down sindromom koje su pohađale virtualnu učionicu čiji je organizator Down sindrom centar iz Banja Luke. Izložba Ništa o nama bez nas samo je jedna u nizu aktivnosti koju su pripadnici ovog centra realizovali u proteklom periodu. Po prvi puta osobe sa Downovim sindromom imaju priliku da izlažu svoje umjetničke radove u Muzeju savremene umjetnosti. Inače, u bilo kojem muzeju, ovo je jedan od velikih antistigmatskih projekata gdje se dokazuje da osoba sa Downovim sindromom može, ako im se dozvoli šansa. Polaznici Down sindrom centra su imali priliku da se putem online platformi povežu sa članovima Down sindrom udruženja iz Osla, Beča, Novog Sada, Zaječara, Jagodine i Novog Pazara. Projekat je podržalo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo za evropske integracije Republike Srpske. Mislim da je ovo što oni radi, što su pokazali u proteklom periodu, javnost je bila informisana, njihov način kako su se oni prilagodili na cijelu ovu situaciju i mislim da je to njihov odgovor na ovu epidemiju, pandemiju koja nas je zadesila. Moram istaći znači, da je Down sindrom centar od samog početka i kada je ustanovljeno da ja imam virus, dao mi jednu jako emotivnu podršku i ja sam im s te strane zahvalen. U okviru druženja specijalnim performansom predstavili su se i polaznici škole glume Down sindrom centra koju vodi banjalučka glumica Aleksandra Spasojević.